Mi imamo problem sa migrantima ovdje u opštini Stari Grad, koji nelegalno prelaze granicu Bosne i Hercegovine, nelegalno i pod upitnim okolnostima se dovoze do Sarajeva, niko od njih pješke ne hoda, da se razumijemo, od njih se uzimaju pare po 500 eura, dovlače se u privatnim vozilima po troje, četvero i stresaju bukvalno kod vijećnice, ostave ih, kaže tu čekajte, neko će vam se dalje javiti da vas privuče dalje, pa to je u dokaz nefunkcionisane države. To je upravo ovo što sam vam ja cijelo vrijeme pričao. Dakle, nema države. Jednostavno, evo, davali smo im šansu da naprave državu u ove 23 godine. Niste znali, gospodo, sićte sa političke scene. A kako će sići? Pa narode, izađite, glasajte, mučnite jednom glavom, mučnite. Nemojte da vas prepadaju, bit će rat. Pa šta i da bude? Jesu li to nas oni branili? Ili nas je branio narod Golorki? Čemu pričamo? Nećete, kaže, imati penzija. To su gluposti koje takve. Ako vam dođe neko drugi, ukinče vam penzije, ili šehidske penzije, ili boračke penzije. To su stečena prava. To samo mogu ljudi, ako su maloumni, mogu prihvatiti takvu priču. Ne, nego neće oni imati ono što su imali. U tome je problem. A onda samo izvrše zamjenu teza, pa onda prepadaju ljude i građane. Oni neće imati ono, sigurno ako izgube izbore. E, to je njih strah.